Dobroveče, pratite novu emisiju u produkciji mreži Info24 iz našeg Google. Večeras se premjerno bavimo temom šta je to što zapravo radi komunalna milicija grada Beograda, koje su njihove nadležnosti i kako se bore posljednjih godinu i nešto više kada je u pitanju pandemija koronavirusa. Tim povodom, moj vaš večerašnji gost u studiju je komunalne milicije, gospodin Ivan Divac. Dobroveče, dobrodošli kod nas. Dobroveče, hvala na pozivu. Večera ćemo da pričamo ova iz našeg Google-a kako zapravo jeste ova emisija. A zamolit ću vas počno nas gledati u Srbiji i u dijaspori za sve ljude koji nas a, sada gledaju. Kada je u pitanju komunalne milicija, narod nekako građani imaju neku averziju prema vama jer vas samo doživljavaju kao, ljudi, kao ljude koji a, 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 a kažnjavaju ove građane. Pored korone koja je sada, pored svih tih mera koje vi morate da a, kontrolišete, imate opseg rada koji je mnogo veći. Počeo od javnog prevoza, taksi prevoza, uređenja javnih po, po, površina i svega drugoga. Kako se borite, kako uspevate zapravo da sve to uradite? Pa evo da počnemo od toga što ste rekli da narod ima verziju, ne bih se potpuno složio, to je bilo na početku, Komunalna milicija je mlada služba koja je formirana 2010. godine, I ono što je suština komunalne milicije, to je služba koja služi da omogući redovan život građanima, redovno funkcionisanje grada, bilo kog grada, a posebno grada veličine Beograda. Komunalna milicija u posljednje tri godine nizom izmena zakonskih propisa, pre svega izmena zakona o komunalnoj miliciji, a onda i nizom drugih zakonskih propisa i širenjem ovlašćenja komunalne milicije, stiče ugled i poverenje građana, što svakodnevno govore prijave koliko puta su toko dana građani obraćaju komunalnoj miliciji, a pokazuje i rezultati koje ostvarujemo svaki dan, svakog dana u Beogradu, posebno u vreme pandemije koronavirusa. Ono što je suština, građani treba da, ne treba građani da se plaše komunalne milicije, građani treba da poštuju komunalnu miliciju kao što poštuju, komunalna milicija treba poštuju građane, građane. Ono što je glavna suština, komunalna milicija je servis građana. Građani, bilo koji stanovnik Beograda nije dužan da zna šta su naša odlošćenja. Postoji Beokom servis koji radi 24 sata, broj telefona 0800 110 011. Bilo ko može da pozove da se obrati bilo koji problem da ima, a dispečer je taj koji će odlučiti da li je tu nadužnost komunalne milicije, da li je u neke, neke od inspekcija Beogradskih, da li je u nekog javnog preduzeća ili bilo čega drugog. Po svakoj prijavi komunalna milicija postupa u najkraćem mogućem roku i izlazi na teren. Ono što je bio problem veliki u radu komunalne milicije od njenog formiranja pa do 2018. godine, jeste bio nedostatak oblašćenja. Zakonom, zakonom o komunalnoj policiji tada, komunalnoj policiji su data, date ogromne nadležnosti, ali su oblašćenja bila jako mala. Pa recimo uzmemo za primjer e, taksi i prevoz, kada bi bio pitan nelegalni taksi i prevoz, komunalna milicija nije imala mogućnost da na licu mjesta kada zatekne nelegalno takstu, da mu, mu oduzme vozilo da mu, mu oduzme vozilo za obavljanje nelegalne taksi delatnosti. Mi smo za izmjenom zakona o komunalnoj miliciji, izmjenom zakona o prevozu putnika u, Drumsko, u drumskom saobraćaju i, i izmjenom niza gradskih odluka. dali li komunalnom milicionaru kada zatekne nelegalnog taksi prevoznika, na licu mjesta se oduzima vozilo i onda se spisi predmeta sa vozilom prosleđuju nadržnoj saobraćajnih inspekciji koja dalje procesuira. Samo u toku 2019. godine mi smo oduzeli preko 140 vozila nelegalnih taksi prevoznicima. To je, bio, to je bio decenijski problem Beograda. Vi do, do 2018. na trgu Republike, u Betonhali, na, na Ušću, niste mogli da prođete od nelegalnih taksi prevoznika. Danas u gradu veličine Beograda nelegalni taksi prevoznici su svedeni na nivo statističke greške. Ne kažem da ih nema i uvek će biti pokušaja da se neko bavi nelegalno taksi prevozom. Ali mi to efikasno suzbijamo i efikasno rešavamo. Znači, suština je... Mi smo mlada služba koja se razvija, mi imamo u ovom trenutku 320 komunalnih milicionara za grad veličine Beograda, to je minimalan minimal, minimal, broj, minimal, to je ispod minimuma. Pogotovo sada kada je pandemija. Tako je. Pandemija. I da, da bi mi mogli da obavljamo sve ono što je dato nam u nadležnost, mi moramo da imamo minimum hiljadu, hiljadu i pol ljudi kako bi mogli da pokrijemo sve Beogradske opštine. Beograd ima 17 opština. Neke opštine nisu nikada vidjeli komunalnog milicionara, a vape da dođe da se i tamo uredi neke stvari. Tako da suština je, Neophodna nam je saradnja sa građanima, to pokazujemo sad kroz, ko, kroz epidemiju koronavirusa kada su izmenom zakona o zaštitanu ništa o i bolesti komunalnim milicionarima povećanja ovlašćenja i onda pokazujemo koliko smo efikasni i u suzbijanju takozvanih korona, korona žurki i u, i u kontroli u radu gostinske objekata, u kontroli u gradskog prevoza, svega toma, u, u svemu tome, a posebno pokazujemo koliko je bitna saradnja sa građanima da nam prijavljuju gde se dešavaju nelegalna okupljanja, jer niko ne može očekivati da bilo koja služba može da proveri celi Beograd, to je ogromna površina, skoro 3 miliona stanovnika sa, ovim, sa svim ljudima koji dolaze u Beogradu toku dana, koji tu rade, koji su prirodni nastanje, znači to je oko 3 miliona ljudi. Nemoguće je svaki stan, svaku kuću proveriti, svaki gospodinski objekat. Nama je tu odključno značaj saradnja sa građanima i ono što raduje, mi u posljednjih mesec dana intenzivno dobijamo prijave, posljednjih 4-5 velikih žurki koje smo razbili, mi smo to uradili na prijavu građana da se te žurke dešavaju. Dakle, prijava građana je bila se. Kada uđete tamo, ne. zateknete preko 100. Sad mediji pišu o uh, uh, mladih ljudi, jesu li uvek samo mladi ljudi ili ima i tih nekih starijih generacija? Pa, to je sad generacije? kako šta je za koga mlado, ali, ali <laughs> uzrast koji zatičemo je u proseku od 20 do 50 godina, nema pravila. Uglavnom su to ljudi srednjih godina, 30, 40. godine, tako da uh, ovo predugo traje. I ja razumijem i ljude i njihovu želju da izađu i njihovu želju da se, da se okupe, ali takođe redovno razgovaram sa doktorima, redovno obilazimo COVID centre, razumijem i doktore koji, koji već godinu dana su neprestano u COVID sistemu, na izmaku su snage. Ja konkretno od početka februara ne spavam, noću obilazim grad, kontrolišem rad mojih ljudi, kontrolišem rad gosti subjekata, danju idem, obavljam svoje redovne aktivnosti. Svi smo na izmaku snage, ali to ne znači da možemo dozvoliti u pojedincima da ovaj, rok, ovaj period epidemije produžavaju svojim nedogornim ponašanjem. Dobro, zakon je zakon, to mora da se... A... Pošto kada kažete, proverovate rad tih ljudi, proverovate radi a, vaših ljudi, ono što se desilo pre neputnih mjesec dana, jedna da kažemo sad da li je to medijska hajka ali ne, optuženi su konkretno pripadnici komunalne milicije da su bili organizatori jedne od a, žurke koja je bila ovde. A. Onda ste izašli u medije i decidno ste odgovorili, tvrdili zapravo, da niko od uprave komunalne policije ne stoji iza tih žurki? E, ne, mi smo imali, situaciju, imali smo situaciju kada je uhapšeno pet komunalnih milicijonara Daj, plus zlo, hapšenje koje je bilo razredno. Tako, da, za zloupotrebu službenog položaja, ali ja sam tada rekao da se nije radilo o organizovanju, organizovanju korona žurki. Oni su sve ministarstvo nučnih poslova posebno Odeljenje za borbu protiv korupcije u saradnji sa Tužilaštvom za borbu protiv korupcije Oni su njih ukapsili za zloputrebu službenog položaja i za trgovinu uticajem. Ja ne bih komentarisao to jer ne učestvujem u procesiranju njihovom i tu je krivični postupak u toku. Da li će ljudi biti oslobođeni ili, ili, ili okrivljeni, to ne možemo da znamo. U napredi čekamo ishod tog postupka. Ali da to ono, se ne ono, dokaže zapravo tako da su... Je, tako, ali ono što, što mogu da kažem, što je meni bilo simptomatično, jeste da dok nisam počeo lično da idem u kontrole, mnogo manje je bilo objekata gde se zaticale te žurke. Da li su se ljudi stvarno više pridržavali ili, ili jednostavno nije bilo tih prijava. Uglavnom, ja kada sam krenuo lično u kontrole, mi smo samo u prvom vikendu preko 20 restorana zatvorili. Ali ono što također moram naglasim, i, ljudi, moji, i moji ljudi koji rade, komunalni milicionari, preživljavaju razne neprijatnosti. Ja sam lično doživeo da u kafiću koji smo zatvarali, vlasnik kafića razgovara sa mnom i preti meni sa mnom. Kako će pozvati Ivana Divca i kako će Ivan Divac kazniti mene. On, možete zamisliti onda ljudi, moji komunalni milicionari kada odu bez mene, da, kakve neprijatosti i, se... i šta sve čuju na terenu. Ja nisam samo njima kontrolor, ja sam njima podrška i stavljam do znanja svima da ne postoje zaštićeni u Beogradu. Znači ne postoji ni, niko ko može da se pozove na bilo koga u gradu i da kaže ja ću da organizujem sada žurku. Ne, toga nema. Suština je, nije lako ni kontrolisati sve te mere koliko god krizni štab donosio mera i koliko god mi menjali zakone kako bismo to efikasnije sprovodili, toliko ljudi sedi sa druge strane i razmišlja kako te zakone zobiđe. Razumete, otvaraju se ilegalni ugostiljski objekti. Imali smo sada situaciju na Vidikovcu, prošlog vikenda na Vidikovcu, kada su ugostiljski objekat koji ne radi, kupili su ljudi stan pored, izbili su zid između stanu ugostiljskog objekta, kroz stambinu zgradu ulaze i pune ugostiljski objekat. Morali smo nasimno da uđemo jer nam dva vikenda za redom nisu otvarali vrata. Pa smo onda angažovali dežurnog tužioca koji je odobrio nastavni ulazak kada smo ušli unutra preko sto ljudi smo zatekli kao da se ništa ne dešava. Njima, njima u njihovim glavama potpuno sve opušteno. I šta se u tom slučaju ove piše? Prekrišena prijeva, krivična? Kako ovom, će biti gonjeni ti ljudi zapravo? U ovom konkretnom slučaju svi gosti koji su zatečeni unutra bez maske, a niko nije imao masku, su sankcionisani po zakonu zaštitavništva zaradnih bolesti 5000 naraza za nenošenje maske. Vlasnik lokala je uhapšen, njemu je bilo određeno zadržavanje do 48 časova. Ono što ja nezvanično znam jeste da je dobio tri mjeseca kućnog pritvora i godinu dana zabrane obavljene ugostiteljske delatnosti. I sve kad se sabere koliko je mogo da bude zaraženih, to su zapravo ove minimalne kazne. Tako će da komentariše javnost. Pa ne, nije, nije minimalna kazna ako dobijete tri mjeseca kućnog pritvora, to nije minimalna kazna. Nije tu, tu je najveća odgovornost organizatora žurke svakako, ali odgovornost i gostiju. Ono što sam, da, ja, sam, što sam, ja, što sam ja pristalica i, i šta ja predlažem jeste da se uvede i novčana kazna za samo prisustvo takvim događajima. Svi... Da, a ne samo onome ko tu žurku pravi. Tako je, znači da se za svakog gosta uvede maksimalna novčana kazna koja može biti za prisutu u toj žurci. Jer uh, vi kad imate ugostiteljski objekat, gost može kaže ja nisam znao kojemu radno vreme, ali u vreme epidemije, kada na sva zvona krizni štab oglašava da je zabranjen rad gosti objekata, ti nema šta traviš objektu. Znači, sam ulazak u objekat bi trebao da se sankcioniše kao prekšaj, bez objeda da imaš masku ili, ili nemaš. Sam ulazak u objekat bi trebao da bude prekšaj plus prekšaj ako nemaš masku. E, to, to je, po mojem mišljenju, mi imamo situaciju, recimo, Nova godina je prošla mirno. Nova godina, Božićni praznik, to je sve prošlo mirno, ljudi su se maksimalno pridržavali mera. Mi smo za, za Novogodišnju noć svega tri restorana zatekli koji su radili prekovremeno i to je bilo minimalno ljudi, 20 do 30 ljudi u restoranima. Mi smo u, u februaru, 7. februara, zatekli klub u kojem je bilo preko 700 ljudi. Sutradan smo zatekli, sutradan smo zatekli na Novom Beogradu kafanu u kojoj je bilo preko 400 ljudi. E, šta je suština? Do tada do sredine februara, niko nije krivično odgovarao za kršenje mjera. Tada smo krenuli sa tužiocima da, da ide krivična odgovornost. Do sada imamo, mislim, pet slučajeva gdje su ljudi procesuirani po krivičnom, po, po krivičnom zakonu. I to je uticalo u velikoj meri da se broj lokala u kojima se pravi ilegalne žurke smanji. Također, u zadnje vremena su vam se pojavili lokali koji zaključavaju i neće da otvore vrata. Ja pokušavam da objasnim u svojim medijskim nastupima da ne postoji način da ako se unutra vrši krivično delo, da komunalna milicija, policija, inspekcija neće ući u taj lokal uz odobrenje nadležnog tužioca, nasilni ulazak. Niko nije verovao da će to se desi, na kraju prošlog vikna moralo se desiti na Vidikovcu, sada svi znaju, ako organizuju takvu žurku, da će biti odobren nasilni ulazak i apelujem na sve njih da se dozovemo svi pameti i da se ponašamo maksimalno odgovorno još koliko treba da izađemo iz epidemije. Da li će to trajati mesec, dana, tri meseca, ne znam, ali moramo biti odgovorni. Znači, dokazali ste da nasilan ulazak može da ove ovaj bude, A rekli ste, da li smatrate da će to da smanji sad, taj broj? Pa lično mislim Nega da li hoće. Nekali žurki takvih nekih druženja i... Lično mislim da hoće. Mi smo imali jednu grupu, jednu grupu ljudi koji su na mesecima, od decembra meseca, znali smo da organizuju ilegalne žurke preko WhatsApp grupa, gdje su u roku od pola sata okupljali 150-200 ljudi. I to je jako teško otkriti gde se ta žurka dešava. Jako je teško pronaći to dešavanje. Međutim, s krajem februara uspeli smo da ih nađemo u jednom, klu, u jednom improvizovanom objektu u Železniku. Organizator, je dobio, ja mislim, šest meseci kućnog pritvora i zabranu vršenja delatnosti, od tada takvi žurki više nema. Jer neke, mi neke stvari ne možemo da dokažemo, ali znamo se dešavaju. O, recimo konkretno lokal na Vidikovcu, mi smo ga dve nedelje pratili. I znali smo da on to organizuje, ali nismo imali, nismo mogli sa sigurnošću da tvrdimo se unutra. Tu noć smo sa sigurnošću bili sigurni 100%, jer je mnogo ljudi ušlo u taj stan i bili smo sigurni 100% da unutra ima preko 100 ljudi i tako smo i dobili nalog od tužijaca da možemo ući unutra i da možemo sve to sankcionisati. Daj, se došlo, to to. A sada sam za samo da se vratimo na početak priča, da, je, da je, kažemo nemili događaj, sam pitala zbog hapšenja petorice pripadnika komunalne milicije, da narod zna. Ako komunalna policija može da, kasni, da kazni nas ne. koji se ne predržavamo mera, ja pretpostavljam da će, iako se dokaže da su oni bili organizatori uh, žurke, da će isto biti kaženi Tako. bez obzira što ono... pripadaju službi. Ono što kako svi moraju da znaju, ne postoje, kako ne postoje zaštićeni koji prave koronažurke, tako ne postoje ni zaštićeni u službi. Opredeljenje komunalne milice jeste da se radi transparentno, no. da se radi otvorno, da građani znaju šta komunalna milice radi. Jedan od razloga zašto se ja pojavim u medijima sa svojim saradnicima jeste da bi građani bili informisani o svemu što komunalna milice uradi. Mi iznosimo dobre stvari koje smo uradili, ali također se ne krijemo ako se desi nešto loše u našim redovima. Ja neću da prejudiciram da li su ti, ti petorica kolega krivi ili nisu krivi. To će dokazati tužilaštvo ako jesu, a ako nisu, oslobodit će ih. Ali samo hoću da kažem, ne krijemo se. Ako postoji neka zloupotreba, ja sam na moju inicijativu formiran je sektor unutrašnje kontrole komunalne milicije koji radi potpuno nezavisno od načelnika komunalne milicije. Ja se ne mešam u njihove istrage, ne želim da znam šta oni istražuju, ne želim na bilo koji način da utičem Nautičem na to šta oni rade i, ka, i, kako, i, i kako prati rad komunalnih milicionara ali apelujem na sve građane koji znaju da postoje negde neke zloupotrebe, da to podnesu prijavu sektoru unutrašnje kontrole komunalne milicije. Naravno, pored sektoru unutrašnje kontrole komunalne milicije mogu da podnesu i sektoru unutrašnje kontrole ministarstva unutrašnjih poslova, kao i nadržnom tužilaštvu, no, posebno odljenju tužilaštva da, za koje... borbu. Tako je. Znači, rad, rad komunalne milicije mora da bude transparentan. Naš cilj je da građani imaju poverenje u komunalnu miliciju i da građani znaju da komunalna milicija nije napravljena da bi kažnjavala, nego je napravljena da bi se uveo red. Suština je, uh, sad da se, samo da se vratim kratko na epidemiju koronavirusa, ne postoje kazne i ne postoji kontrola koja može zatvoriti apsolutno sve ako nema svesti građana da se mere moraju poštovati. Ja bih najviše voleo da do kraja epidemije ne napišemo više nijednu kaznu. To bi značilo da se sve mere poštuju savršeno. Ja, i, I to bi bio neki ideal kome, kome svi težimo. A sankcija i kazna postoji samo za one najbahatije, Koji, koji, se, koji su toliko drski i bezobrazni da pored svega što se dešava, da pored toga što imamo preko 5000 obolilih na dnevnom nivou što su na bolnice pune i dalje prave žurke. Koliko se bergađeni pridržavaju tih mera kada je u pitanju uh, javni prevoz? Pa što se tiče javnog prevoza, mi u ovom trenutku imamo na ulicama Beograda, to je s ne ovom trenutku, nego u toku dana na ulicama grada Beograda imamo preko 1600 autobusa nemoguće je očekivati, nije realno očekivati da u svaki autobus može ući komunalni milicionar provjeriti da li se pridržavaju nošenja maske. Komunalna milicija svakog dana na 30 lokacija koje odredimo po planu u toku dana obiđemo stajališta, najprometnija stajališta i provjeravamo autobuse koji dolaze da, da li se ljudi pridržavaju i nose maske. Ono što je evidentno i što je primetno svakome na prvi pogled jeste da ogromna većina nosi. Ne, nikad to neće biti 100%, uvek će se naći neko ko ne veruje u koronu, uvek će se naći neko ko iz nekog svog inata ili hira neće staviti masku, ali u gradskom prevozu se u ogromnoj meri poštuju te mere i tu nismo, imali, tu nismo imali, možda imali smo možda par prekšaja da smo, da smo zatekli, da smo sankcionisali. A ima li vozač pravo da izbaci iz autobusa, tako da kažem, putnika koji ne želi da stavi masku, s obzirom da stoji pa... i štampano da je obavezno nošenje maske? Znate kako, vozač, vozač ima obavezu da upozori svakoga i naravno ko neće da nosi masku, da to prijavi komunalne milicije. Sad, ako mi pričamo sad, ulazimo, ovo nije vreme kada trebamo se bavimo da li vozač može nekada izbaciti i sad nađe se neko ko će sinati sa vozačem pa neće staviti masku i zaustavi autobus u kome... Da, pa to spete baš ti događaje koji su bili u u, u, u u kome 100 sto ljudi, mislim... A, potpuno je ovde nebitno šta vozač može da uradi, bitno je da apelujemo na građane i da probudimo svest. Da, da, svi, da svi, da svi trebamo nositi maske i da ne, da ne trebamo da ispitujemo do koje mere. Evo, recimo, konkretno, lokal Kennedy. On je ispitivao da li komunalna milicija može da uđe ili ne može da uđe nasilno u lokal, pa je na kraju dobio nasilni za u lokalu. Razumete? Znači, mene pitaju novinari, recimo, oko žurki u stanu. Šta komunalna milicija može da uradi? Pa ja ne mogu da vam kažem kakve sve situacije mogu da se dese. Ono što ja apelujem, ako bilo ko pravi žurku u stanu, po dolaz komunalne milicije, otvorite vrata, porazgovarajte, prekidite sa tom žurkom i razidite se mirno. Jer privatnost stana, recimo, je zagarantovana, ali nije zagarantovano vršenje krivičnih dela u stanu. Kao što je zagarantovana privatnost meni u mom stanu, zagarantovana je privatnost i komši u njegovom, ali mu je zagarantovan da može i mirno da spava u toku noća, a ne da sluša mene kako pravim žurku. Razumete to? Tako da, milion je situacija. Sad, recimo, imate, putnik, imate putnika, recimo, u, u Barajevu, u gradskom prevozu, ili u Mladenovcu, koji neće staviti masku. I ako bismo mi sad čekali da, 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 da vozač pozove komunalnu miliciju koja treba dođi iz centra grada do tamo, to je autob... nemoguće prosto da to bismo vremena. Tako da svaki, svaki vozač je prilagođava u konkretnoj situaciji i ne može se svaka situacija nacrtati. To je ono što je suština. Ne možemo, ne možemo sve da predvidimo. Imate li snage dovoljno, pošto se ne zna dokada će ova pandemija da traje, procene su sigurno do kraja ove godine će biti i mere i sve. Rekli ste imala samo 300 i, i nešto na gradu, skoro 3 milijuna stanovnika. Kako se vi borite? Lekari znamo da rade po 24 sata dnevno svih godinu i nešto jače. Kod vas se pretpostavljam uh, ista ova situacija. Ista situacija. Radimo bez prestanka, Prošle godine u martu niko od nas nije mogao da veruje da ćemo sastaviti godinu dana u epidemiji. Ja više ne smijem da, ni da razmišljam kada će se ovo završiti, samo se nadam da se završi što pre bukvalno nemamo vremena da razmišljamo da li imamo snage, radimo iz dana u dan, pa dok li držimo. Ja sam u julu prošle godine konkretno imao koronu, bio sam u bolnici sedam dana, izašao sam iz bolnice, posle pet dana sam opet bio na poslu, čini sam dobio negativan test, opet sam bio na poslu. Radimo svi i zbog toga, zbog toga ja ne znam kad uđem na neku žurku takvu, a ulazi na većinu uđem i lično, na većinu ne mogu stići na sve strane, ali na većinu žurki uđem lično, Ja ne znam kad uđem unutra da li da budem razočaran, da li da budem bijesan ili da budem, da budem ponižen što zatičem to što zatičem. Zato što mesecima, ne spavamo mesecima, smo svi, ja, ja sam nevici nervnog sloma, jer treba da radim prepodne, treba da dođem popodne, provodim malo vremena sa ženom i sa decom, treba noću da izađem da obilazim grad, treba da spavam sad dva vremena. I onda dođete i vidite nekoga ko ono šalantno pravi žurku, okuplja se. Ne kažem ja da se virusi prenose samo na žurkama, ali ako su epidemiolozi, rekli da je to glavni izvor kontakti, ajde da ih poslušamo. Da ne, budemo, da ne budemo kao što smo uvek bili u Srbiji, svi možemo da budemo selektori. Pustimo selektora da bude selektor, da napravi reprezentaciju, pustimo epidemiologa, epidemiologa da bude epidemiolog, pustimo komuna milicionara da sprovodi mere. Svako neka radi ono što ume da radi. Ja ne znam kako se taj virus prenosi i nisam epidemiolog, ali jedino što mogu da verujem naši, našem kriznom štabu i da ono što oni propisuju, iako se možda u nekim stvarima i ne slažem sa njima, ali ja moram da verujem u to što oni rade i da, da sprovodim te mere koje su oni propisali. Da, to mi je posao. Pored toga što proverovate, odnosno kafiće ovih dana ne, ne rade, to su te korona žurke, ali pretpostavljam da vaši ljudi i vi, vi morate da proverite isto tako i u salonu, frizerskom, kozmetičarskom, da li se predržava, plus redovne aktivnosti koje imate. Kako to postižete? Pa, koliko se može tu sad u nekom kvalitetnom overadu na toliko mali broj komunalne policije. Pa, od? Znate kako, pored komunalne milicije koja vrši kontrolu, Kontrolu redovno vrši sanitarna inspekcija Ministarstva zdravlja. Kontrolu vrše i inspektori sekretarijata za inspekcije poslove grada Beograda, tu su i turistički inspektori i komunalni inspektori. Kontrolu vrše i redovna policija, policijske stanice sa svojim patrolama. Koliko je kvalitetna kontrola? E, opet podlačim. Mi možemo da izvedemo vojsku od 10.000 ljudi. Ako građani nemaju svest da treba se predržavaju, džabe nama ta vojska da je to provjerava. Ono što jeste dobro u cijelovoj situaciji, da se ogromna većina ljudi pridržava zadatih mera, pridržava se zato što imaju svest da moraju da se pridržavaju tih mera. A mi kontrolišemo one koji se ne pridržavaju. Mi idemo u svojim redovnim postupcima, sanitarna inspekcija svaki dan obilazi tržne centre, kontroliše tržne centre, komunalna milicija svako dana obilazi u objekte, u danima kada su gosti objekti zatvorni, obilazimo frizetske salone, kozmetičke salone, prodavnice, obilazimo da, što veliki radiš, te... tako je obilazimo i proveravamo. I naravno, ključno nam je postupanje po prijama građana, jer ono što građani prijave, tu uglavno ima kršenja mjera. Ako građani zovu i prijavlju ugostiteljski objekat koji radi ili improvizovan ugostiteljski objekat, tu je sigurno postoje okupljanje ljudi. Niko neće da zovne iz bijesa ili iz hira da prijavi nešto. Da. A mimo, mimo ti korona žurki, gde se najviše mere kraše? Da li su to saloni, prehrambene prodavnice, velike tržne centri? Ili imate te neke pa, podatke? Zna, znate kako? kako? Imate situaciju, recimo sada kad zatvorim u gostinski objekti, svaki veliki market, poput Lidla, poput Maxija, poput, ne, ne znam da ih sad ne, ne nabrajam, imate veliku koncentraciju ljudi u tim, u, u tim marketima. Kada ih kupuju. Kada je lepo vrijeme, kada je lepo vreme, sva šetališta u Beogradu su puna, pretpostavljam puno što u Srbiji. Sve je puno, sve je krcato ljudi. Da li je to kršenje mera? Mere kažu da ne može biti okupljeno više od pet ljudi na otvornom u prostoru uz držanje distancije. Šta ćemo da radimo kada odemo na šetalište kod hotela Jugoslavije, gdje oni nisu okupljeni, ni šetaju, ali jednostavno se sreću. A na tom prostoru je više od pet ljudi Tako koji... da, hoću da vam kažem, nisam epidemiolog i ne znam kako se taj virus prenosi, ali ono što je, što je identifikovano od strane epidemiologa, to su ugostiteljski objekte prepostane zato što se radi o zatvornom prostoru i što se radi o prostoru u kome ljudi su koncentrisani na malom prostoru duže vremena bez kretanja. Pretpostavljam da je tu pitanje, ne znam, ne znam šta drugo možda bude. Veliki, veliki problem i najveć, najveće kršenje mera je upravo ta ilegalna okupljanja u noćnim satima te takozvane korona žurke već su dobile taj naziv, pa ajde i, da ga i mi koristimo. I nažalost to je postalo tako pa, popularno danas. Pa, znate Mladi kako? misle da su uvek... uradili neki podvig, jel? Pa, pa to... da, uvek imate ljudi, prvo imate, dugo ovo traje i ljudi su već željni okupljanja, to je prva stvar. Druga stvar, uvek imate koji ima to predstavlja izazov da su oni negdje Imate ljudi koji to doživljavaju kao takmičenje. Ja ponavljam stalno, nije utakmica između komunalne milicije i organizatora žurke i ljudi koji pristuju na žurkama. Mi ne možemo da igramo utakmicu jer mi svaku žurku koju ne pronađemo i koja se održaju toku noći, mi nismo izgubili. Izgubili su ti ljudi koji su pristuju na žurci, izgubili su njihovi članovi porodica, izgubili su njihovi prijatelji koji će odatle da se proširi zaraza. Rekli smo da trajeće ovo još. Predstoje nam uh, uskršnji i promajski praznici koji će biti ove godine povezani, pretpostavljam da će biti i pojačane ove kontrole. Tako je. Da ne ciframo sada kakve će već mere biti, ali pretpostavljam da neće, da će biti iste ovakve mere. Važno pa, će... od praznika i zbog... Mi pratimo odluke Hrizno štaba, sve što oni budu donijeli mi moramo sprovoditi. Pred Novu godinu smo isto imali situaciju, očekivali smo da li će biti sve zatvoreno ili neće biti, pa su lokali radili. Ako brojke, ja mislim da sve, sve zavisi od toga kako će brojke da se ponašaju, koliko će imati obolih na dnevnom nivou, tako će krizni štab donositi mere. Ja ne, ne znam dok će ovo da traje, ne mogu da pretpostavim. Ono što me raduje je da vakcinacija, da vakcinacija u Srbiji ide brzo. Evo danas, sam, dok sam dolazio da čuo negde na radiju da je preko miliona ljudi primilo drugu dozu vakcine. Ja se samo nadam da ćemo što pre stići do tog kolektivnog imuniteta i da ćemo moći, da, da, ćemo moći da, da se vratimo nekim redovnim aktivnostima. Ne znam da li ćemo moći da se ponašamo kao pre epidemije u narednih godina, ali barem da mogu da rade restorani, barem da mogu da rade uslužne delatnosti, da ljudi mogu da se... Da ljudi... Normalno i da žive. Tako je. Zapravo se. A, drugi veliki posao koji imate sada u ovoj pandemiji, a koji je prvi zapravo bio pre pandemije, to je i kontrola parking mesta, parkiravanja na javnim površinama, na zabranjenim, kako to funkcioniša sada sve? Znači, taj kolaps, da kažemo, manje parking mesta je dalje ostaje, iako je korona, ljudi idu i na posao, voze kola. Pridržavamo li se mi sada tih propisanih parking mesta ili ne? Veliki problem u Beogradu jeste, jeste nedozvoljno parkiranje i zauzeće javne površine. Možda je problem i nedostatak parking mesta, slažem se, ali Nedostatak parking mjesta ne može biti opravdanje da se parkiramo u ulicu u kojoj Lokobaha to je kako mi hoćemo. Tako je, da parkiramo da... Ulicu u ulicu kojoj prolazi javni prevoz, da blokiramo javni prevoz da se parkiramo na pešačkom prelazu, da se parkiramo na tramvajskim šinama, zaustavimo tramvaj zato što smo mi izašli 2 minuta do apoteke ili do menjačnice. To je nama ogroman problem i ono što je naša preokupacija i u posljednje tri godine fokus nas je naš jeste da rešavamo taj problem u centru grada i da rešavamo taj problem u ulicama u kojima funkcioniše javni prevoz kako bismo omogućili prohodnost tih ulica i kako bismo omogućili da javni prevoz, da javni prevoz funkcioniše u Beogradu. Ono što smo uradili u toku prošle godine i što ja lično smatram jednim velikim poslom za grad Beograd jeste uvođenje sistema oko Sokolovo i ono se pokazalo jako efikasno, jako efikasno u preventivnom smislu jer ono što može da uradi kamera i što može da uradi software to ne može ni jedan čovjek da uradi velika je stvar kada ljudi ne znaju u kom će trenutku to oko Sokolovo proći i kada znaju da i za minut što stanu na bulevaru recimo ili u Beogradsku ulici mogu biti sankcionisani. Pored toga što oko Sokolovo sankcioniše nepropisno parkiranje, mi imamo i sporazum o saradnji sa parking servisom, pa oko Sokolovo ujedno umjesto, umjesto ljudi koji proveravaju da li je plaćena parking, zo parking zona, da tako se može proveriti da, da, da li je plaćena parking zona i olakšava se rad parking servisu. Mi u ovom trenutku pokrivamo, ne znam, oko preko 200 ulica, ne znam, ne znam tačan broj, pošto to redovno širimo. Radimo trenutno samo zonu, za samo zonu za parkiranje, ali se radi na tome da se proširi i van centra grada i da krene sve glavne saobraćajnice da kontroliše sistem oko Sokolovo. Ljudi stalno zovu i kažu nemamo mjesta, nemamo da parkiramo ono što je suština. Mi u blokovima, u, u nekim nasima gde stvarno nema gde ljudi žive i gde nema parkinga, mi tamo i ne sankcionišemo osim ako je neko zatvorio protipožarni put, ako se neko parkirao na pešački prelaz ili ako neko ometa ulaz, ulaz u stambenu zgradu. Ali u glavnim ulicama, u glavnim sobraćajnicama, jednostavno nedopustivo. Mi smo imali do pre 7-8 meseci imali smo situaciju da se nije moglo proći kroz Beogradsku ulicu zato što ljudi stanu ispred brze hrane da kupe, da jedu i tu se naslaže po 20 tauta, ne može da prođe ni autobus, ni trava, ne može ništa da prođe. U Bolevar Kralja Aleksandra smo imali situaciju gde je desna kolovozna traka služila za parkiranje, malo te ne. Danas su te ulice prohodne, Mi smo, pored oka Sokolova pored prošle godine, izmenili i odluku o dostavi robe u gradu Beogradu, gde smo zabranili dostavu robe u vremenu od 7 ujutru do, do, do 9 uveče. Znači, mi smo bili jedini grad u kome su dostavljači smatrali da se dostava može vršiti u bilo koje doba i da mogu blokirati saobraćaj dok što vere bilo šta. U početku smo imali malo otpor, međutim, to se pokazalo isto kao jako efikasna i jako dobra odluka prva i osnovna stvar, pročitili smo ulice, smanjili smo gužu u gradu, a druga stvar, ljudi koji, koji rade dostavu mnogo brže i efikasnije obavljaju dostavu noću nego što su to radili u toku dana Da, bez stvaranja tih nekih uh, užasa, ali kada se pojavilo oko Sokolovo, koliko je da kažemo to sad dao nekog pozitivnog efekta uh, rezultata? Opet preposljen, da ima jedna grupica ljudi koja kaže, ma šta me briga, ja ću dostavim kola ovde, pa... Uvek će, uvek će biti oni koji će kršiti propise. Znači, ne postoji idealan sistem, ni u, ni u mnogo uređenijim evropskih gradovima gde mnogo duže se koriste neki sistemi i neka oprema za sankcionisanje, nisu svi baš da poštuju, nego postoji ljudi koji krše, krše zakon. Suština je da ogromna, ljuda, ogromna većina ljudi to poštuje, oni koji ne poštuju da plate to zbog čega, zbog čega ne poštuju, ali oko Sokolovo je u preventivnom smislu, to sam već rekao, mnogo doprinelo i ono što mene raduje jeste da ja svakodnevno dobijam mailove sa pitanjem kada će Oko Sokolovo doći u druge delove Beograda. Ljudi pišu, ljudi traže da Oko Sokolovo prolazi kroz njihovu ulicu. Da, to ulicu. sam da vas pitan. Koliko su, da kažemo sada, ajde da upotrebi reč, ugroženi stanovnici centralnog dela grada gde funkcioniše Oko Sokolovo, kažu ljudi, je samo kontroliš od nas, tamo na Banovom brdu neće, ne znam ili pa na... Pa ni, lično mislim... Na, vidi kovcu ili već gde god da niste još uvek ovoj stigli. Lično mislim da nisu ugroženi, mislim da je oko Sokolova doprinelo da, da oni lakše funkcionišu iz prostog razloga, recimo uzmeti ulicu Strahinjića Bana. U ulici Strahinjića Bana problem sa parkiranjem nikada nisu pravili stanari. Problem sa parkiranjem su pravili ljudi koji su, koji su dolazili u kafiće, koji su ostavili auta na sred ulice, pa onda recimo ode u kafić, stavi auto na sred ulice, pa stanar koji hoće se isparkirati sa regulavno parkiranjem mjesta ne može uopšte izađi suština i poenta je širenjem parking zone. Recimo imali smo 21. blok koji je bio haos sa parkiranjem. Kada je taj blok zoniran, prošle ili prepošle godine, ne znam tačno kada je zoniran, mnogo, mnogo je olakšao život stanarima tu. Zato što oni plaćaju mesečnu ili godišnju kako ide već karta u parking servisu i uvek imaju gde se parkiraju. Suština je da se širi parking zona i da se ljudi motivišu da ne dolaze u centar rada ako nemaju nekih specijalnih obaveza sa autom i da ne prave gužu u gradu. Jer nije normalno da recimo dođete, da iz, iz celog Beorada ljudi dolaze u neki kafić na Vračardo, je popili kafu i doteraju 20, 30 auta, 50 auta oko kafića da se ne može funkcionisati uopšte. Lično mislim da oko Sokolovo olakšava život ljudima u centru grada jer jednostavno čisti ulice i oni ljudi koji su bez neke potrebe dolazili jer znajući da može, nato koliko se promene navike ljudi u posljednjih šest meseci kada neko zna da će biti kažnjen pored kafe koju plati, da će plati i parking zato što je stavao na sred ulice u Beogradskoj da pojede picu, on će otići na Novi Beograd, otići na neko drugo mesto kako bi kupio tu picu ili će tražiti parking mesto pa će se prošetati da kupi picu. Kod nas je, kod nas su ljudi ponašali tako da ako dođe na kafu, on uopšte ne pokušava da nađe mesto. Dođe i parkira se ispred kafića na pešački prelaz. Da, to su te neke naše loše navike koje decenima traju. Za. Tako je, i šta je još suština? Kada imate sa čoveka, on dođe i parkira se na pešački prelaz. Ako nađe komunalni milicionar, ustane pomeri auto. Ako se parkirao na regularnom parkim mjestu, ako nađe kontrolor, da li je pratio parkim, on ustane pomeri auto ovako prođe sistem, nema razgovora sa njim, nema svađe, nema problema nikakvih i naravno ne kažem da ima korupcije, ali ovako skidamo mogućnost korupcije. Na to sam htila uh, da vas pitam, koliko protekcije može to da bude? Ono, ja poznajem vas, vi poznajete mene, pa mi nećete pisati prijavu ili toga više nema. Nema, sa sistemom oko Sokolovo ne postoji mogućnost bilo kako dogovora, zato što software sve beleži, povezan, umražen i delan. Kamere koje su na vozilu su povezane sa softverom koji se nalazi u prostorijama parking servisa. Tamo sede komunalni milicionari koji prate rad tog softvera i ne postoji mogućnost, ne po, ne postoji mogućnost storniranja i kazni. Tako da, suština je da želimo da dovedemo e, grad da funkcioniše tako da pravila važe apsolutno za sve. Za sve. Znači, ne, nema zaštićenih moje vozilo, Ako se, nađe, ako se nađe na putanje oko Sokolova nepropisno parkirano, bit će sankcionisano. Znači, ne postoji pravila, moraju da važe za sve. I to je ono čemu težimo i šta želimo da napravimo. Ljudi moraju da shvate, u Beogradu se preko 30 godina o nekim stvarima nije vodilo računa. I da bi se uveo red, mora se uvodi postepeno, mora se uvodi polako, ali mora da se radi i planski. Ja samo, evo, recimo, oko parkiranja. Mi smo, 2019. krajem 2019. promijenili odluku o dostavi robe. Na to se nadovezalo sistem Oko Sokolovo. E, mi kada smo promijenili odluku o dostavi robe, mi smo u prvih mjesec dana imali preko 800 zahteva preko 800 zahteva za izdavanje dozvole za vršenje dostave po gradu. To znači da je bilo preko 800 vozila koji su bez plaćanja dozvole vršili dostavu u Beogradu. A uvođenjem sistema Oko Sokolovo, kada kada svi koji rade dostavu u noću, znači on, onaj ko rade dostavu u noću, može da se parkira na ulici ili na, na delu trotoara ili negde samo ako ima rešenje i ako ima dozvolu od sekretarijata za saobraćaj grada Beograda. Da. Što znači da sada kada imamo sistem oka Sokolovog, on prođe ako zatekne kombi vozilo i u vreme kada sme da radi dostavu, a ne posjedio dozvolu, to vozilo bude kažnjeno. Znači više struko smo podigli prihod i sekretarijata za saobraćaj i pročistili ulice i uveli redu. Lepo ste rekli, na početku nije sistem samo kazniti ove građane, već naučiti ih ti nekim pravilima ponašanja. Rekli ste da vas raduje taj odnos sada a građana prema vama. Da li to znači da imaju poverenje čim vas ove zovu? Traže savjet ili pomoć ili šta god već? Pa lično, lično mislim da imaju poverenje, posebno jer je komunalna milicija otvorna za razgovor sa građanima. Ono što je suština, mi na svako obraćanje građana putem maila e odgovaramo, komuniciramo sa građanima. Kada smo uveli sistem Oka Sokolovog, Mi smo imali situacije gde nismo mogli da predvidimo kakve će se situacije dešavati. Pa recimo, karakterišća je bilo u ulici u Zemunu ono u prvom momentu, Oko Sokolova nije kroz Karadžorđevu, onda su u nekim medijima pojavili natpisi kako Oko Sokolovo ne prolazi kroz Karadžorđevu zato što načelik komunalni ili neki rukovodioci grada imaju dogovor sa ugostiteljima nekim brzim hranom ili nemam pojma sa čim što se nalazi u Karadžorđevu ulici. Kada je Oko Sokolovo prošlo i kroz Karadžorđevu ulicu zato što to se planski širi, ne možemo mi sad uzmemo i nešto samo prospemo u moramo planski da širimo kada je Oko Sokolovo prošlo kroz tu Karađorđevu ulicu i očitilo ta, te probleme ispred tih brzih hrana koje se nalaze tu, pojavljeno se drugi problem preko puta ulice, deo koji nije zoniran, u kome su stanari godinama parkirali vozila, nisu na ne mogu tu parkiraju su počeli masovno dobivati kazne. Mi smo sa svim stanarima koji su obratili razgovarali, rešavali taj problem, onda je, je bilo opravdano da ljudi su stvarno bili u zabludi da ne smiju da parkiraju te smo kazne stornirali, onda gde je bilo, nije bilo opravdano, to smo, te kazne nismo stornirali. Uveli smo u, u saradnji sa sekretarizmom za saobraćaj taj deo koji je mogao da se zonira, je zoniran, a svi stanarima smo objasnili da tu više ne smije da se parkiraju. Tako da, to, to je ključno, komunikacija sa, da, da ljudi... Razgovor, dogovor, pa na kraju kaznate kako je, se... I, I na kraju krajeva. I ako ne, da, ako ne možemo da nađemo zajednički jezik, bitno je da razgovaramo. Bitno je ljudima mnogo znači kada im se nešto objasni. Pa i na kraju, ako mu se ne pomoga, ako mu se ne može pomoći, bitno mu se objasni zašto ne možemo se pomogne. Ja ne bežim da razgovaram od bilo koje teme što, koja je u nadalnosti rada komunalne milicije. Možemo pričamo i onome što je dobro i onome što je loše. Ali opet naglašavam, služba je mlada. Ja sam ovde nepune tri godine na čelu komunalne milicije. Mnogo toga smo uradili i mnogo toga ćemo tek da uradimo. I zato želim da razgovaram i zato želim da građane svakodnevno informišemo šta komunalna milicija radi, jer ne želim da bilo ko ima ima strah od komunalne milicije jer ne treba da ga ima. Ne treba niko nikoga da se boji. Samo trebamo svi da poštojemo red i trebamo svi da se ponašamo. Živimo u gradu 3 miliona stavnika. Moramo se ponašati solidarno, moramo se ponašati odgovorno, ne možemo se. Trotoar nije samo moj ili samo vaš. Trotoar je zajednički i niko ne može da ga zauzimati. Ne možemo da ostavimo vozilo na sred pešačkog prelaza i da vidimo da li će neka trudnica ili neko dete obilaze oko ok tog vozla da ga udari tramvaj dok on pokušava da zaobiđe vozno na pešačkom prelazu. To, to, su, to su stvari koje nisu normalne. Ali su u Beogradu do skoro bile normalne, pa sad mi moramo ljudima da objasnimo da te stvari više nisu, da to nikad nije ni bilo normalno i da se taj red mora poštovati. Da. A, te neki nivo kulture u komunikaciji između građanina koji ima problem ili lično ga on pravi ili neko njegov i e, radnika vaših. Pa... Jesu li razgovori na nivou, kako se to kaže, ili ne? Pa... Ranije je bilo, sad ste rekli, tri godine ste tu tek uh, u svakom gradu, pa i ovdje, da su se pojedini komunalni milicioneri, policajci, tada kako su se zvali, ponašali i bahato malo, i građani naravno sa ove uh, uh, druge strane. Jeste promenio taj odnos? Jel pa ja mislim, ja mislim da jeste. Ja mislim da jeste, ako premotamo filmu nazad, tri godine komunalne milicije nema u negativnom kontekstu u medijima. Ne, ono, de, imali smo dve incidentne situacije, Oba puta smo reagovali, oba puta smo sankcionisali kolege, u nekim slučajima su kolege ostale bez posla, onda gde se dokazalo skrivi. Ono na čemu ja insistiram jeste pošten odnos prema građanima, jeste ljubazan odnos prema građanima i na ono čemu insistiram jeste da građani poštuju komunalnu miliciju. Znači, niko od komunalnih milicionara ne dolazi na intervenciju i na postupanje zato što nema šta pametni u tom trenutku da radi, nego zato što se neko žalio na problem. Poprijed, zato, š... zato, š... zato, što... zato što neko svojim ponašanjem ugrožava prava nekoga drugog. Tako da, uh, ono što, što mora bude prioritet u radu komunalne milicije jeste preventivni rad, uvek da možda se upozori, da se upozori, sankcija mora dođe kao krajnji rezultat. Da, kad nije pregovori razgovor ostalo. Tako sankcija nije cilj. Sankcija je krajnji ishod ako ne možemo drugačije da, da rešimo problem. Ono što do mene dolaze kao informacija, ja svakodnevno, svakodnevno komuniciram sa građanima, jeste da su komunalni milicionari jako ljubazni u svom radu i u svom odnosu prema građanima. Ono što je suština, svako ko izrazi želju da razgovara sa načinom komunalne milicije, ja se javljam na telefon redom, ja svakog dana potrošim dva sata kada dođem na posao da se javim svima koji su htjeli da razgovaraju sa načinom komunalne milicije. U nekim situacijama su to opravdani razlog za razgovor, u nekim situacijama naravno nisu, ali nije problem da se javim svakome, da svakome objasnim šta je naša nadležnost, šta možemo da pomognemo, a preko čega jednostavno ne možemo da pređemo. Postoje stvari koje možemo da razgovaramo i koje možemo da rešavamo, a postoje jednostavno stvari koje nema kompromisa nema kompromisa sa tim da li ćemo se parkirati na pešačkom prilazu ili nećemo. Tu nema kompromisa. Znači, da, tu je sve jasno, to tu, se podrazumio. I oko, oko toga, možemo da pravimo kompromis u nekoj maloj ulici gde stanari nemaju da parkiraju, pa da li ćemo da budemo tolerantni dok se taj problem ne reši ili neće, ali ne možemo da pravimo kompromis da li ćemo se parkirati na, u kružnom toku na Slaviji. Tu nema parkiranja. Razumete? Tako da, Mislim da se tu drastično promenula slika i nadam se samo da će to da, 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 bude, da, još u, bolje, da naravno, bude još bolje, se. naravno. Mnogo nadležnosti imate, a ono, da kažemo, što je u žiži interesovanja posljednjih godine dana, opet je za koronu nekako vezano, vi, da kažem, i nadzirete te neke jane površine, parkove, ono na što se žale mnogi predsjednici gradskih opština ovde je na pojavu jedne grupe huligana, slobodno tako da ih nazovem, koja tek napravljena dečija igrališta polupaju u sredove noći, naprave neku štetu. Pa, nažalost... Koliko je to česta pojava? Znam da idete i po pozivu, jer vi ste ti zapravo koji prvi izlaze na ove ovaj lice mjesta. Nažalost, to postoje ljudi koji ne poštuju zajedničku svojinu. Parkovi nisu, lično vlasništvo parkovi su vlasništvo svih nas, parkovi su napravljeni da bi svi mogli njima da uživaju. Postoje neki ljudi koji neke svoje heroje, ili neke svoje frustracije rešavaju tako što lome parkove ugrožavaju. To nije nadležnost samo komunalne milicije, to je nadležnost i redovne policije, to je nadležnost i tužilaštva, to, to je klasično oštećenje, klasično oštećenje javne, javne svojine. Uh, postoji jedna stvar koja se zove kućno vaspitanje. Znači, ako nemamo kućno vaspitanje, onda možemo imamo situaciju da će da izađe neko lice i da polomi klupu u parku. Ne znam zašto bi polomi klupu u parku. Ako ti nešto ne odgovara, ako si bijesan, udari glavom od zidu, udari glavom od drvo, nemoj da, da lomiš javnu imovinu time što da polomiš klupu u parku ili da polomiš ljuljašku ili klackalicu, da to, zado... nikakvo zadovoljstvo nećeš imati, imaće samo štetu svi drugi. Tako da, i to je jedna od stvari gde moramo da radimo na edukacije ljudi. Da parkovi, ako je sad bilo koja gradska opština, nebitno koja je u pitanju, Vračar, Novi Beograd, Savski Venac, uložila sredstva, sredstva svih nas da uredi neki park, da uredi neku površinu, To nije vlasništvo predsjednika opštine, to nije vlasništvo predsjednika skupštine, to nije vlasništvo načelnika komunalne milicije, to je vlasništvo svih nas. I zar nije bolje da uživamo u lepim parkovima, da uživamo u uređenom gradu ili da uživamo u polovnjom gradu i šaranom grafitima i nemam pojma čime sve. Prošli ste mnogo toga kroz vašu karijeru, radiste li i, i u MUP-u kao policajac i sada kao način komunalne a, milicije. Da li imate negde, da kažemo, osjećaj da nas je malo svest menja ovih posljednjih godina ili ne? Da li postavimo civilizovani kao ostatak sveta? Pa, mi... Jer dugo smo nekako, čini mi se, bili kao nekakav divlji narod, slobodno tako da kažem. Pa, ne, mi, ja lično mislim da su ljudi u Srbiji civilizovani od ostatka Evrope, to je sigurno. Nama samo fali uh, vid kontrole koju Evropa ima i nama fali sankcije koju ima Evropa nisu Englezi civilizovani od Srba, to, to garantujem životom. Oni su čak i divlji narod nego što su Srbi, ali oni imaju sistem kontrole jako dobar. E ono što... I velike kazne. I velike to... kazne. Zato sam vas e, pitala. Suština je, ne prave se kazne da bi se punio budžet. Kazne se prave zbog pojedinaca koji ne poštuju sistem da, da bi bili sankcionisani, da bi se uveli u sistem. Ja, ja mislim da se Beograd drastično promenio u posljednjih 5-6 godina i da ide, da je sve bolje i bolje mjesto život, barem, barem ja tako mislim i barem ono što ja vidim, i uređeniji je grad, i čistiji je grad, i bolje funkcioniše prevoz, i mnogo toga se radi da na izmjenama zakonskih propisa kako bi sve bilo bolje. Pa ako ništa drugo, evo ako ništa drugo za posljednjih tri godine nije urađeno, nemamo više nelegalnih taksi prevoznika, nemamo više situacije gde će neko za, za taksi od Beton Hale do Trga Republike platiti 100 eura nekom lopovu koji je došao tu da ostavi ružnu sliku i o Beogradu i o svima nama da, da naplaće turistima. Mi sada radimo na izmeni zakona o buci. Mi imamo situaciju, recimo na Vračaru smo prošle godine uveli, uveli smo prošle godine na Vračaru da u gostejski objekti i u stambenim zradama to, to je odluka o radu ugostiteljskih objekata za celu teritoriju Beograda da u stambenim zgradama ugostiteljski objekti mogu da rade radnim danima do 12 časova, muzika do 11 i vikendom do 1 muzika do 12 časova. Na Vračaru smo uveli da pored objekata u stambenim zgradama i oni na 50 metara od stambene zgrade ne mogu raditi posle tog radnog vremena. Da, to je isto buka koja se pravi kao da je... I tu smo u ogromnoj meri rešili problem buke. Naravno, ostaje nam i dalje problem buke u toku radnog vremena. Sada se radne izmeni zakona o buci. Prošle godine je grad Beograd je pokrenuo projekat akustičnog zoniranja grada. Po prvi put u istoriji, Beograd kao metropola će imati akustično zoniranje grada gdje će se tačno znati koji nivo buke je dozvoljen na Bulevaru Kraja Aleksandra, koji nivo buke je dozvoljen u Ustaničkoj ulici, koji nivo buke je dozvoljen na Ušću i znaće se koji nivo buke proizvodi tramvaj koji je prošao, koji nivo buke proizvodi muzika iz kafića, koji nivo proizvodi autobus i komunalna milicija će izmenom zakona o buci, kada bude završen taj projekat zoniranja grada, komunalna milicija će dobiti merače, to je uređaje kojima će situacijalno licu mesta meriti buku. Tako da, iskreno se nadam, izmenom zakona koje bi trebalo se desi do kraja ove godine, da ćemo dobiti šire ovlašćenje po pitanju buke i da ćemo konačno rešiti problem buke u Beogradu. Da, to je jedan od velikih je, je problema. To, je to, je to je jedan od velikih problema koje smo prepoznali i koji, koji nadam se, samo da se izmeni zakon, rešćemo ga sigurno. Ovdje problem buke nastaje zato što komunalna milicija, to je onaj problem što sam rekao na početku, nama je dato zakonom u komunalnoj miliciji. Dato nam je u nadležnost kontrola buke. Ali zamislite vi sad mogućnost da kontrolišete buku, a nemate sačin da izmerite. I to je, i to je ono što... I sad ja trebam da objasnim nekom čoveku koji živi preko puta neke kafane, da ja nemam način da izmerim koji je nivo buke i da nemam način da podnesem prekrišajnu prijavu zato što ne mogu da izmerim tu buku. E, zato se radi na izmeni zakona, o tome niko nije razmišljao O tome niko ne razmišljao do prošle godine, sada smo pokrenuli tu inicijativu, znači radimo na rešavanju problema. Da li ste zagovornik da kazne budu ove veće? Ste malo pre tu stvar sa kojim se i ja slažem da smo mi ipak kulturni narod nego ostatak Evrope, ali su oni odavno kaženi, kod njih su kazne okrom. Od dakle, nas, kako mi se čini, da su to neke simbolične kazne zbog kojih i vjerovatno ponavljamo sve te prekrašaje. Pa znate kako, ja jesam zagovornik za one bahate da kazne budu maksimalne. Uh, mi smo, recimo, da napravim samo paralelu kratko, kod nepropisnog parkiranja, to jest ostavljanja za površine vozilom na, recimo, trotoara, ulici i ostalo, napravili razliku. Nije isto da li je vozilo parkirano na trotoaru, da li je vozilo parkirano na pešačkom prelazu, na tramvajskim šinama ili u žutoj traci. Tako da je tu raspon kazni za fizička lica od 5 do 25.000 nara. 5.000 nara je parkiranje na trotoaru, 10.000 nara je parkiranje vozila na, na kolovozu u ulici gdje ide javni prevoz, a 25.000 nara je žuta traka, tramvajske šine, zelena površina i pešački prelazi. E, isto tako i oko, recimo sad oko epidemije koronavirusa. Mi smo imali situaciju u, u toku prošle godine kada je krenula epidemija koja nas je naravno sve zatekla, niko ovo nije mogao da pretpostavi. Niko nije, spreman prvo, niko nije bio spreman zapravo za ovu situaciju. Niko nije bio spreman za ovo. Mi smo do oktobra meseca imali situaciju da komunalna milicija nije imala apsolutno nikakva ulašćenja da sankcioniše bilo šta. Pa smo izmjenom zakona o zaštitnom ništa zaradi i bolesti uveli kazne gde smo rekli da je za nenošenje maske u zatvornom prostoru kazna 5000 dinara. Da li je ta kazna mala ili velika, to... To je, to je sad za neku širu raspravu, ali recimo ono što sam pobornik, to je da se uvede maksimalna kazna od 25.000 nara za prisustvo na žurci u vreme kada ugostiteljski objekat ne smije da radi. To bih uveo. Za prisutne sve, ne Tako, samo za, za, za sve organizatora prisutne, za... Ne, ne samo za organizatora. A što se tiče organizatora žurke, Tu bi sad, tu je postupak izmjene zakona, lično mislim da pored, novčane, da pored kazne zatvora treba da snosi i ogromnu novčanu kaznu. E, tu bi trebalo da se ide na izmjenu krivičnog zakona, opet, svi treba da znaju, nije lako promeniti zakon. To su procedure, to treba da, da, da se napiše predlog zakona, da ide u skupštinu, da skupština je da bude šira rasprava, nije lako promeniti neki zakon. Mi smo uspjeli ekspresno brzo promenimo zakon zašto je ništa o zaradnih bolesti, da proširimo ovlašćenja i komunalne milicije, ali i nadležnih inspektora. Pa sada, pored sanitarnog inspektora, neke osnovne stvari možda kontroliše i komunalni inspektor i, i komunalni milicionar. Razumete, za, zašto mora sanitarni inspektor da kontroliše da li ima masku ili nema masku? To može proveriti svako u lokal, da li nosi ili u zatvorni prostor. Upravo tako da. Kažete mi sada uh, za kraj veliku ulogu u toj edukaciji stanovništva i u vr vreme varjeno stanje i u vreme normalnog života, nadamo se da će se oproći ubrzo, uh, imamo i mi uh, mediji koji na neki način kroz ovakve emisije edukujemo ljude. Kakva je vaša saradnja sada sa ovoj medijima? Da li ste zadovoljni? Imate li podršku Što... našu u svemu ovome da, što pričate, da se ovaj uh, sprovede? Što se meni lično tiče, ja imam odličnu saradnju sa medijima i to svi primećuju, vrlo sam zastupnjen za vreme, za vreme epidemije koronavirusa u medijima iz prostog razloga što želim da ljude informišem šta radimo i da ujedno apelujem kako trebamo da se ponašamo da bi ovo što, što pre pošlo. Uh, ja dugujem veliku zahvalnost medijima što se interesuju za rad kolome milicije i što objektivno prenosi ono što radimo. Kažem, ne bežimo ako se desi problem, da se prenese i problem i da razgovaramo o tom problemu, ali želim da građani znaju šta radimo, koliko truda ulažemo da sve ovo sprovedemo i nije, nije lako pojavljivati se u medijima. Ja imam situacije kada se u toku dana pojavim na tri različite televizije. Pored svih obaveza koje imam, trebam i to da radim, ali i to je deo mog posla i to je deo moje obaveze i moralne i profesionalne da se pojavim i da građani upoznam sa onim što radimo. Ljudi treba da znaju Znate kako imate situacije gde kroz medije krenu priče, kako postoje, posebno je to bilo u, u toku februara. Postoje objekti koji rade noću, postoje objekti koji su zaštićene strane komuna milicije. Da. Ne postoje. To je ono što ja mogu da garantujem. Ne postoji niko ko je zaštićen. Može da se desi da mi njega ne nađemo. Evo, sinović, konkretno, nismo imali ni jedno postupanje. Ja ne mogu da garantujem da niko u Beogradu nije radio. Da, da je bilo. <laughs> Tako je. Ali niko nije zaštićen i zato ja apelujem na građane da prijavljuju. Ja kažem medijima, Ja, ja sam bio, ne znam u kojoj sam misli bio, pa me pitala voditeljka, kaže, postoje zaštićenje Ja kaže, evo, molim vas, odredite ekipu koja će noća da hrene sa mojim ljudima i da prati naše postupanje. A pozivam sve, ako znate da je žurka, prijavite da proverite da li će komunalna milicija postupiti. Ne postoji način da mi ne postupimo. Znači, moramo da postupimo, moramo da reagujemo i moramo da sankcionišemo. Tako da apel svima da se ne bavimo gradskim pričama, postoji ovo, ono. Ne, dajte, prijavite da izađemo da postupimo. I onda ih neće biti, naravno. Tako je. Hvala vam puno što ste bili gost uh, emisije. Hvala vam Želim na pozor. Želim vam puno sreće u danjem radu, pre svega uh, zdravlja, pa sjedimo opet uskoro. Hvala. Hvala još jednom. Čuli ste bili gost emisije iz našeg google prve premjerne produkcije mreže Info24, bio je Ivan Divac, načinje komunalne milicije grada Beograda. Toliko od nas za večeras, ponovo smo sa vama za sedam dana. Hvala vam na pažnju.